Anker ima odlične bežične Bluetooth zvučnike i jedan od takvih svakako je i ovaj model koji se zove Motion Plus. Dolazi iz brenda, odnosno obitelji Soundcore. Sve o njemu što trebate znati saznaćete u današnjem videu. U rukama imamo još jedan Ankerov vrlo zanimljiv proizvod, ovoga puta radi se o bežičnom Bluetooth zvučniku. Ako nas pratite redovito posljednjih tjedana, bilo na našem YouTube kanalu ili na našem portalu, tada ste vidjeli nekoliko novih recenzija njihovih uređaja. Dakle, dosta su zanimljivi, cjenovno povoljni, kvalitetni, mnogi su vodootporni kao što je i ovaj što se vidi po slici, a ovaj puta radi se o modelu, dakle, Anker Soundcore i to model Motion Plus. Kao što vidite i sami, ovako duguljastog je oblika, ali da ja ne bih puno pričao na pamet, idemo mi zaviriti u kutiju i vidjeti što smo sve dobili uz ovaj zvučnik. Dakle, zvučnik se nalazi dobro izoliran u ovoj kutiji, tako da ga je ovako i malo teže izvaditi, što je i dobro, i on zapravo izgleda ovako. Evo ga, dakle, ovo je njegov izgled, duguljasti je, pod prstima mi djeluje ovako vrlo kvalitetno, dakle, ovdje ova ona fina gumirana plastika, dole ima dvije nožice, ali nešto ćemo kasnije više o njemu, samo da pogledamo što smo još dobili, evo malo papirologije što dolazi inače uz Ankerove zvučnike i dva kabela imamo. Sad ćemo vidjeti o čemu se točno radi, dakle, ove sitnice, viškove idemo staviti sa strane. Dakle, ovo je kabel za punjenje baterije i koji se spaja, da vidimo gdje, spaja se, evo ga ovdje, dakle, ako je ovo prednja strana njegova, ovo je desna strana, ovdje se nalazi, dakle, 3,5 mm ulaz za slušalicu ili neki dodatni izvor, u stvari, samo da vidimo što tu piše, da to nije in, to je moguće da je in ulaz, ali to ćete sve saznati u detaljnoj recenziji na našem portalu. No, međutim, ono što je sigurno, ovaj gornji ulaz, to je ulaz za punjenje baterije, dakle, evo, zabije se ovaj kabel tu i možete puniti na bilo koji punjač, da li smartfona, tableta, ne znam, možete ga spojiti na stolno računalo, prijenosno računalo, bilo koji uređaj, dakle, koji ima USB powerbank bateriju, evo, dakle, zaista imate veliki izbor. Naravno, dakle, osim ovoga, tu se nalazi tipka za paljenje, što ćemo kasnije malo isprobati, i ovdje s gornje strane tu su tipke s kojima u stvari vršite kontrolu, da tako kažem, ovog zvučnika. Dakle, spajanje Bluetooth, plus, minus, dakle, pojačavanje, stišavanje zvuka, i ovdje je bass. Dakle, ovdje mi se čini da se mijenja kvaliteta zvuka, ovisno o onome što slušate, što želite slušati, tako da što se toga tiče nema problema. S prednje strane tu vidim dva zvučnika veća i dva manja zvučnika, dakle, to bi mogao biti sistem 2 plus 2 puta 2, ili kako god hoćete. Po sredini ovdje vidim Soundcore oznaku i vjerojatno se tu radi i o pasivnim hladnjacima koji daju onu dodatnu dubinu, što ćemo saznati. Još nisam spomenuo ovaj drugi kabel, u stvari drugi kabel je ovaj 3,5 mm, njega ćete u stvari zabiti ovdje i na taj način u stvari ovaj zvučnik, da, jasno mi je sada, možete spojiti kao žični ili bežično, dakle, možete ga ovako žično spojiti na neki uređaj i koristiti ga na taj način, tako da je, dakle, i ta varijanta moguća preko ovog 3,5 mm kabla koji ima taj isti ulaz sa oba dvije strane. Naravno, tu su još nekakve dodatne knjižice, nekakva dodatna papirologija, da vidim ili imamo tu još nešto, ali nemamo, evo, dakle, to je to, brzi quick start guide, dakle, brzi priručnik za brzo korištenje, i ovdje na kutiji obično tu se nalaze još neki dodatni zgodni podaci. Evo, jedan od tih podataka je kako je zvučnik prodan u više od 10 milijuna primjeraka, i ovdje sa strane strane tu imate još neke te osnovne karakteristike ovog zvučnika. Evo, ovdje saznajemo da se radi o 30-vatnom zvučniku, u potpunosti je vodootporan, dakle, možete ga prskati vodom, neće mu ništa biti, u skladu sa IPX7 standardom. Zatim bass up tehnologiju ima, što smo rekli da se ovdje nalazi, dakle, ovdje je tipka koja to uključuje, što ćemo kasnije i poslušati, naravno, jer to je u stvari i najvažnija stvar kod ovog zvučnika. I da vidimo što još imamo, još nešto, customized equalizer, dakle, može se spajati na aplikaciju, preko aplikacije ćete u stvari dobiti one njegove najveće mogućnosti, najbolji način prilagođavanja preko takozvane Soundcore aplikacije, i, dakle,
Tu imamo mogućnost spajanja više zvučnik USB Type-C, smo rekli, i baterija koja će izdržati do 12 sati rada, naravno ovisno koliko jako ga svirate. No, idemo mi na onaj glavni dio, idemo ga spojiti sa našim pametnim telefonom. Dakle, moramo uključiti Bluetooth i vidjeti kako to svira. Ali evo, idemo prvo uključiti njega. Dakle, ovdje je tipka za paljenje. Kada ju stisnem, idemo je držati. Evo ga, dakle, ovdje mi je uključena tipka i kaže da je uključen, a idemo mi Bluetooth uključiti i vidjeti pod kojim nazivom će ga prepoznati. Evo ga, dakle, na pametnom telefonu tu se pojavio naziv SoundCore Motion Plus, što je u stvari njegov naziv. Tu žmiga ova plavo LED svjetlo i sve što trebamo je stisnuti na ovu tipku, piše uparivanje i pričekamo malo da se upari. Evo, tu je izbacilo upari, uparimo ga i on je, evo ga, javio se da je spojen. Idemo sada pronaći neku glazbu i vidjeti kako to svira, kako to funkcionira. Evo ga, dakle, ovo našu testnu glazbu za YouTube. Evo, audio test. Prva pjesma. Opa! Osjetim jako fini bas, dosta duboki, koji se osjeća sa svih strana. Da, ispreda i sa svih strana osjetim bas. Onako, baš fino radi. Evo. Ovo je, dakle, onaj pasivni dio. Ovo su zvučnici. To pojačat malo. Kod malo jačeg pojačanja se izgubi dubina, ali se pojača snaga. Ajmo mi na neki drugi broj. Evo, dakle, idemo na drugi broj. Ovo je jako. Jaki bas. Jako dobar balans. Da, da. Evo, čuli ste kako zvuči novi Anker Soundcore i to se zove, dakle, Motion Plus, tako piše na kutiji. Imam osjećaj, barem prema nekakvom mom osjećaju glazbena, s obzirom da sam radio više od 15 godina na radiju nekog vraga, valjda znam o zvuku, čak mi se više sviđa od nekih prijašnjih Ankerovih zvučnika koje smo svirali. Dakle, 30 W djeluje prilično moćno, kod onih glazbenih brojeva sa jačim basom, sa većom dinamikom, kod maksimalnog pojačanja, tu može doći do laganog izobličenja zvuka. Međutim, to je nešto što smo primijetili kod nekih prijašnjih Ankerovih zvučnika. No, kada se radi o nekoj drugoj glazbi, dakle, jazz, rock, laganija glazba koja nema toliko jakog udaranja dinamike u tom smjeru, zvuk je puno profinjeniji, da tako kažem. No, međutim, bez obzira na sve to, kada zbrojimo i oduzmemo, ovo je prilično dobar i zanimljiv zvučnik koji može poslužiti i za ovako jednu malo življu zabavu, rođendansku proslavu, da li negdje u zatvorenom, na otvorenom, negdje na plaži itd. Vjerujem da će odlično poslužiti. Sviđa mi se ovo kučište koje je gumirano. Ovaj prednji dio je metalni, rebrasti, da tako kažem, ali štiti od prljavštine i od vlage. Ove sve komande su izolirane, tako da ne može doći voda u njih. Isto vrijedi i za ove tu kontakte koje, dakle, ovdje postoji ovaj poklopčić koji štiti i sve je na svom mjestu, a recimo i ovako kad ga stavite, dosta mi djeluje ovako čvrsto i stabilno, tako da se neće kretati.
prilikom sviranja, bit će stabilan, što u stvari daje i dodatnu kvalitetu zvuka. Znati sami, ako se zvučnik miče prilikom sviranja, tu praktički automatski gubi na kvaliteti. Evo, dakle, to je ovako jedna kratka ali slatka priča o ovom dakle, Anker Soundcore Motion Plus zvučniku, koji mi se u stvari jako, jako sviđa. Ono što mi možda nedostaje, nekakva vezica ili nešto za nošenje, čini mi se da ćete njega staviti u ruksak ili tako nešto, na nekim prijašnjim zvučnicima to je bilo, ali kad ga stavite ovako stabilno negdje i kada on počne svirati i odrađivati svoj posao, mislim da će to biti sasvim, sasvim u redu, sasvim fino, a ovaj bas jaki također, to je ono što nisam spomenuo, a on se može uključiti i isključiti, tako da mi smo imali sada uključeni bas, tako da čujete onu pravu njegovu snagu, ali možete ga isključiti i smanjiti taj nekakav efekt ako je glazba i zvuk u stvari koji slušate predinamičan. Dakle, možete se igrati malo s time, a i možete se naravno igrati sa aplikacijom koja dodatno vam omogućuje podešavanje, finije podešavanje, tako kažem, ovog zvučnika. Evo, to bi bilo to o ovom Anker Soundcore Motion Plus zvučniku koji mi se jako sviđa. Sve detalje o njemu već imate na ekranu, tako da ste vidjeli njegove tehničke karakteristike kao i cijenu. A naravno sve dodatne detalje možete pronaći u detaljnoj recenziji na našem portalu. Evo, dakle, tu se već nalazi naša recenzija, tako da eto, preporučujemo da pogledate sve. A evo, ja ću samo spomenuti čisto, ako još niste pročitali u opisu tehničkim karakteristikama, cijena mu je 849 kuna, odnosno 112,68 eura. Evo, nije velika cijena, mala cijena za veliku slobodu zvuka. Evo, ajmo reći tako. Eto, družili smo se uz Anker Soundcore Motion Plus zvučnik. Vrlo zanimljiv, lajkajte naravno ovaj video, komentirajte, pitajte ako vas još nešto zanima o ovom zvučniku ili nekim drugim uređajima. I naravno, pretplatite se na naš YouTube kanal, podržite naš rad, a mi ćemo i dalje nabavljati zaista različite zvučnike, slušalice i druge uređaje, smartfone, tablete, ne znam, Android TV boksove i puno, puno, puno drugih uređaja, čisto kako bismo vam pokazali kako određeni uređaji rade i koliko su kvalitetni prije nego što ih idete kupiti. Nije loše znati informaciju više prije nego što ćete se odvojiti od svojih kuna, eura, dolara ili čega već, što god već imate. Eto, lijep pozdrav od moje malenkosti Božidara Komarića i vidimo se uskoro u nekom novom videu.